Srbija je postala neprikosnovena vojna sila u regionu zahvaljujući modernizaciji armije i planskoj nabavci naoružanja. Iako okružena članicama NATO, naša država je taktičkim ulaganjem u namensku industriju u koju je investirano oko 120 miliona evra afirmisala izvoz i saradnju sa najjačim vojnim silama u svetu. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić izjavio je da je ponosan na našu zemlju jer je izašla iz krize i postala pouzdan partner svetskim kompanijama poput Airbusa, od kojeg je juče preuzela prvi od 9 helikoptera H-145M, čija je ukupna vrednost 105 miliona evra. Opremljeni su različitom opremom i naoružanjem, 5 namenjeno za vojsku, a 4 za policiju. Za novi helikopter je rekao da je pravi lepotan i da će pomagati u poplavama, prevozu vatrogasaca, ljudi, za prevoz robe i druge namene. Naručene su još 3 Super Pume, najbolji i najskuplji helikopteri, što je ukupno 12 Airbusovih helikoptera, rekao je Vučić i najavio da će biti još narudžbina za tu kompaniju. Mi ćemo ove godine dobiti više helikoptera nego što smo ih imali u naoružanju vojske i policije u prethodnim decenijama. Onda vam je jasno koliko je Srbija napredovala u finansijskom smislu i koliko može opreme da obezbedi. To je važno u budućnosti zbog vanrednih situacija, ali i zbog boljih uslova za očuvanje integriteta i odbrane zemlje. Ove i sledeće godine nabavit ćemo 19 helikoptera, a zajedno sa 2 od pre 2 godine imaćemo ukupno 21 helikopter. Posle obilaska 9. Međunarodnog sajma naoružanja i vojne opreme Partner 2019. gde se upoznao sa najnovijim dometima srpske odbrambene industrije, Vučić je kazao da je zadovoljan onim što je video, jer se radi na modernizaciji, što će morati i da se nastavi, a u čemu će i država pomoći. U prisustvu predsjednika otkrivena je lanser raketa Tamnava, samohodni višecevni modularni lanser, koji za samo nekoliko minuta može da ispali 100 raketa, a proizvodi ga Jugo Import. Pokazali su predsjedniku Srbije i kako radi telekomunikacioni ometač. Vučiću su predstavljene i 2 borbene stanice na daljinsko upravljanje, jednocevna Kiklop i trocevna Kerber. Srbija je, tvrdi vojni analitičar Aleksandar Radić, taktičkim ulaganjem u naoružanje i opremi postala najjača vojna sila u regionu. Srbija ima prednosti u projektnom intelektualnom kapacitetu od 5 vojnih H-145M, na 3 će biti integrisano srpsko naoružanje. Iako nemamo novca za složene borbene sisteme, nabavke naoružanja afirmišu saradnju sa najjačim vojnim silama.